Međunarodna organizacija mladih Srbije 12. juna u petak organizovala regionalni sastanak u saradnji sa Mrežom mladih Hrvatske i Krovnim savezom mladih Slovenije o EU dijalogu sa mladima. Što zapravo predstavlja EU dijalog sa mladima? To je konzultativni proces koji se sprovodi na nivou Evropske unije. Na ovaj način se prikupljaju mišljenja i neki odgovori mladih koji će doprineti u kreiranju upravo politika za mlade. Negde cilj svega ovoga jeste da se osnaže mladi da participiraju u političkom životu i na neki način donose odluke. Upravo iz ovog razloga mi smo odlučili da održimo ovaj regionalni sastanak sa Hrvatskom i Slovenijom, koje imaju neko dugogodišnje iskustvo u implementaciji ovog konsultativnog procesa, odnosno EU dijaloga, s obzirom da su države članice Evropske unije. Iz ovog razloga važno nam je bilo da razmenimo iskustva, mišljenja i negde to smo i na ovom sastanku i uradili. Sastanku su prisustvovali drugi relevantni akteri kao što je Ministarstvo omladine i sporta, Ministarstvo evropskih integracija, Fondacija Tempus, Agencija za mobilnost iz Hrvatske koja je takođe prenela svoje negde iskustvo u implementaciji EU dijaloga sa mladima i takođe na podršci se moramo zahvaliti i EU delegaciji i EU infocentru koji su zaista podržali ovaj događaj i negde naša ideja zapravo krovne organizacije mladih Srbije jeste da kroz program odlučionice koji je trenutno u toku i koji obuhvata 15 lokalnih koordinatora iz 5 lokalnih samouprava, da upravo oni budu ti koji će biti nosioci i implementatori EU dijaloga sa mladima u Srbiji.